Atletičar Novog Pazara Elzan Bibić pobjednik je 20. ramazanske ulične trke, što je njegov četvrti uzastopni trijumf u tom gradu. Trka je bila uzbudljiva od samog starta. Moram reći da mi je zadovoljstvo trčati pred svojim narodom i također drago mi je što sam uspio da odbranim titul od prošle godine i da ostvarim pobjedu. Zahvaljujem se publici koja me podijela tokom cijele trke i dodala mi dodatne potrebne podrške i želim da čestitam Ramazan svim muslimanima širom sveta. Ovogodišnja 20. ramazanska trka održana je na gradskom šetalištu poslije prošlogodišnje takmičenje na atletskom stadionu u Novom Pazaru. Organizator je atletski klub Novi Pazar, a pokrovitelj grad Novi Pazar.